Zdravstveni radnici u Tuzlanskom kantonu početkom sedmice stupili su u štrajk upozorenja zbog odbijanja vlade Tuzlanskog kantona i resornog ministarstva da povećaju satnicu zaposlenih u zdravstvu sa 2,51 na 3 konvertibilne marke. Iz tog razloga Nezavisni sindikat zdravstva Tuzlanskog kantona i Sindikat doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona pozvali su kantonalnu vladu na pregovarački sastanak, kojem su se danas i odazvali. Ono što je izvjesno jeste da će u ovom sastavu pregovarati i u petak, a hoće li biti ispunjeni zahtjevi zdravstvenih radnika, još uvijek je upitno. S obzirom na to na ovlaštenja koja su nam data od strane vlade, a to je da saslušamo zahtjev sindikata jer nam je došlo do nekakve komunikološki prekida i do činjenica da su pokrenuti neki postupci i procesi o kojim vlada nije bila niti ministarstvo kao takvi informisani. Danas smo evo zvanično dobili i ono šta je zahtjev sindikata, mi ćemo to sutra prenijeti vladi na sjednici vlade, najvjerovatnije ići ka formiranju pregovaračkog tima i onda dalje da idemo na sastanak. Dogovorili smo se da se ponovo nađemo u petak pa da vidimo dalje šta možemo uraditi. Da se u petak ponovo sastanemo i da vidimo realizaciju tih zahtjeva, odnosno tih njihovih ponuda, jer oni su u ovom trenutku došli na sastanak sa stvarima koje nama nisu u ovom trenutku prioritet, tipa potpisivanja kolektivnih ugovora koji ističu za 4-5 mjeseci. Podsjećamo, sindikat je još u maju od kantonalne vlade tražio usklađivanje satnice zbog inflacije i porasta troškova, međutim dogovori ni tada nisu postignuti. Do kraja sedmice zdravstveni radnici imat će jasnu sliku o tome hoće li stupiti u generalni štrajk koji je najavljen za 19. septembar. Svi uposlenici u zdravstvu na području Tuzlanskog kantona će i do petka svaki dan kao izraz protesta vezanih za niska primanja, odnosno ugrožavanje standarda, izlaziti na štrajk upozorenja za vrijeme pauze za svoj dođak. Ukoliko stupe u generalni štrajk, bit će prekinut hladni operativni program, osim u dijelu koji zahtjeva hitne reakcije, ali i sve hitne operacije. Međutim, ako zahtjevi zdravstvenih radnika ipak budu ispunjeni, to će značiti povećanje plate između 17 i 20%, zavisno od kategorije i koeficijenta.